U dnevniku radio televizije Novi Pazar u 7. Pogledajte. Sa studentima Državnog univerziteta potpisan je ugovor o obavljanju prakse. Koliko je takav oblik saradnje bitan za lično usavršavanje i sticanje novih znanja i iskustava. Kako je protekao ovogodišnji festival stvaralaštva mladih, koji je bio revijalnog karaktera. Pijanista Davud Vesnić najavljuje solistički koncert u koncertnoj dvorani Novopazarskog kulturnog centra. Opširnije o svemu u dnevniku 7 i na našim digitalnim platformama.